بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Neka je hvala Allahu, gospodaru svjetova, onom koji da je htio sve bi ljude na pravi put uputio, ali oni svoje mudrosti upućuju onoga koga hoće, a onoga koga želi ostavlja da u zabludi bude. Neka je salavat i selam na Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, njegovu porodicu i ashabe. I svaki put kada vjernik i vjernica donesu salavat na Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam, meleci donose salavat 10 puta na onoga ko to radi. Meleci stvorenja, stvorena od svjetlosti, Allahu bliska i nepokorna, čuvaju vjernike, za njih se Allahu mole, vjernike vole. Meleci koji kada nabrajamo farzove imana, ruknove imana, kažemo vjerovanje u Allaha pa u meleke, a nakon toga kažemo u knjige i poslanike, jer oni su ti koji od Allaha donose objavu ljudima, prva su veza, donose objavu poslanicima, pa tako odabrani ljudi postanu poslanici. Oni su ti koji su najčvršća veza sa uzvišenim gospodarom, jer poslanici su bili i prošli, a meleci još uvijek su tu i imaju svoje plemenite zadaće. I uvriježeno je, svi vjernici vjeruju u meleke kao posebna stvorenja, kao stvorenja koja su nevidljiva. Meleci, ili kako naši susjedi kažu, anđeli, imaju zadaću da onaj koji ih bolje spozna, njegov se iman povećava, njegova se djela popravljaju i on pribranije, razboritije bira svoje riječi, odabira ljepša, bolja i kvalitetnija djela i bude čvršći na Allahovom putu. Večeras ćemo govoriti o dvije vrste meleka. Meleci koji donose iskušenja. Kada kažemo meleci koji donose iskušenja, spomenut ćemo, kako ćete vidjeti u nastavku ovog izlaganja, dvije vrste meleka. Odnosno, oni meleci koji dođu sa onim što je iskušenje za ljude, donesu im nešto što ljude potresa, donesu nešto što ljude uznemirava, donesu nešto što treba čovjek da pokaže da li i koliko vjeruje u Allahovu odredbu, gospodara uzvišenog, i ono što on šalje od svoje odredbe. I drugi meleci koji pojave se, prikažu se i tako budu iskušenje ljudima. I da ne bismo duljili, spomenut ćemo priču koju je spomenuo gospodar svjetova. Kaže uzvišeni Allah: Hal ataka hadithu dajfi Ibrahime al-mukramin, iz dahalu alejhi fa qalu salama, qala salamun qawmun munkarun, faraga ila ahlihi fa jaa bi ajlin samin fa qarrabahu ilayhim. Da li je do tebe došla vijest o gostima Ibrahimovim koji su počašćeni? Kada su ušli kod Ibrahima, pa mu rekli selam, a on im odgovorio neka je i vama selam, narod nepoznati. Pa se brzo iskrao ili neprimjetno je izašao do svoje supruge, te je donio masno tele. Pa je to tele njima
primio. I sad, da bi dobio potpunu sliku o tome, zamisli da Ibrahim alejhiselam odjednom u kuću, pred njegovom kućom nalazi se nekoliko ljudi koje ne zna, nikad ih nije vidio. Ulaze kod njega, nazivaju selam i Ibrahim alejhiselam, kao što je bio domaćin i gostoprimiv, pujrum, uđite, oni ulaze, sjedaju, a on neprimjetno izlazi da ih posluži. Kao kod nas, kad ono dođu ti gosti, a ti nemaš baš nešto spremno da im odmah ponudiš, nisu se najavili, pa neprimjetno izađeš do kuhinje da nešto staviš da se skuha, ili izađeš do radnje da uzmeš neki keks i sok pa da im prineseš. Ibrahim alejhiselam ne prinosi keks i sok, nego teletinu. Masnu. Kakva je bila ova teletina? U drugom ajetu opisuje bi iđlin haniz. Bila je haniz. A haniz je teletina pečena na užarenom kamenju ispod zemlje. Specijalitet. Da brkove poližeš koliko je slatko. Pa im Ibrahim alejhiselam prinosi to. Međutim, niko od njih ne pruža ruke. Niko da jede. Musafiri, došli iz daleka, nekoliko njih, pa ni jedan da pruži ruku da jede. Kaže Ibrahim alejhiselam, inna minkum bojilun. Nas je strah od vas. Zašto je strah? Zato kada ti dođe neko iz daleka i ti mu napraviš lijepu gozbu, još mu ponudiš neki specijalitet, a on neće ništa da uzme. Tada, a Boga mi i sada, to znači da onaj ko ti je došao ne donosi dobre vijesti. Dolazi sa nekim zlim povodom. Zato se Ibrahim alejhiselam prepao. Prepao. Šta ćemo sad uraditi? Ušti mu u kuću ljudi, mogu mu uraditi šta god žele. I kaže im, mi smo se od vas prepali. Kažu, vodi, nemoj se bojati. Mi smo došli da ti kažemo da ćeš imati dijete, sina koji će učen biti. Kaže on ima, ebe šartu muni, ala emeseni el kiber, tebi me tu beširun. Zar da mi govorite da ću imati dijete sada kada sam u starost oronuo, kada me starost obhrvala, kako ćete me obradovati? Pa su oni otkrili Ibrahimu alejhiselam da su oni meleci koje je poslao uzvišeni gospodar. Pa je onda on zovnuo svoju ženu Saru, rekao joj da uđe, da ona čuje da i ona, iako je stara, da će imati sina koji će biti učen. Pa Ibrahim alejhiselam spada u poslanike koji su najbliži uzvišenom gospodaru. Spada u poslanike ulul azm, pet najistaknutijih poslanika. Nije, pored svega toga, iako je poslanik, iako je blizak Allahu, mogao da zna da su to bili meleci dok ga oni o tome nisu obavijestili. Ali, iako nije znao, znao je kako se prema gostima odnosi. Pa je ugostio onako kako je mogao, sa onim što mu je bilo tu pri ruci. Nije se zaduživao, kao što to neki znaju, dolaze gosti, pa nema u kući, hajde zadužit ćemo se, pažnje nam gosti dolazi. Kada je Ibrahim alejhiselam prestao da se boji za sebe i za svoju porodicu, jasno mu je bilo da ovako velik broj meleka ne dolazi bez razloga. Allah ih ne šalje, osim ako se radi o velikoj stvari. Jer da nekom je kažeš da će dobiti dijete, dovoljna jedna osoba. Jedan melek. Zašto? Više meleka. Pa Ibrahim alejhiselam pita,
Kale fema hatubukum ejuhal mursalu. Recite vi šta se s vama dešava, šta će se desiti? Zašto vas je toliki broj? Kalu inna ursilna ila qawmi mujrimin. Oni rekoše, mi smo poslani narodu griješnom ila qawmi mujrimin ili nursila alejhim hijjaratem min tin, da im da na njih bacimo grumenje od ilovače tvrdo, li nursila alejhim hijjaratem min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin, koje je obilježeno, označeno za one koji su u grijehu svaku mjeru pretjerali. To jest, kako stoji u drugim ajetima, Allah je poslao u mjesto Sedum, Sodoma, koje se nalazi na ili na obali mrtvog mora, Lutovom narodu, da ih uništi zbog njihovih grijeha. Pa su ovi meleci bili iskušenje Ibrahimu alejselam na početku. Potom su bili rasterećenje, a zatim su mu donijeli lijepu vijest. A Lutovom narodu su također bili iskušenje. Jer kada su tek došli kod Luta alejselam, kada su ušli u njegovu kuću, a bili su u liku mladića koji su bili lijepi. Njegov narod vidio neki novi momci u gradu, kažu, daj ih ti nama. Oni navikli. Među sobom, muški sa muškima, da čine grijehe. Pa ovi došli, vide neki novi, lijepi, kaže, dođite, daj ih nama ovamo, šta ih zadržavaš kod sebe u kući? Pa se desilo, šta se desilo sa Lutovim narodom, da je potpuno uništen i oni su bili iskušenje Lutovom narodu i bili su oni koji su donijeli Allahovu kaznu tom istom narodu. I zato meleci kada ovako gledaš na njih moraš da znaš da vidiš da li postoje još neke situacije, još neki primjeri u Kur'anu koji na sličan način govore o ovim Allahovim stvorenjima. Meleci, braćo i sestre, kao u ovom primjeru i u drugim primjerima, mogu, iako su stvoreni od neke vrste svjetlosti, da se pokažu u ljudskom liku. Najpoznatiji primjer kada se melek pokazao u ljudskom obliku jeste primjer Džibrila alejselam kada je došao Merjemi radijallahu anha, Mariji, Isusovoj ili Isaovoj majci. Kako se to desilo? Ona je bila djevojka koju je njena majka pripremila da bude stalno u ibadetu uzvišenom gospodaru. I onda se ona u jednom periodu sklonila, osamila. Fattahadat min dunihim mekanen šarkija. Otišla je na neku istočnu stranu u odnosu na Jerusalem. Kaže, fa arselna ilaiha ruhana, fatamathala laha basharan sawiya. Kaže uzvišeni Allah, mi smo joj poslali Džibrila našeg, koji joj se pokazao u najljepšem ljudskom liku. Ona sama, odjednom tu neki lijepo mladić se pojavljuje. Što ona kaže? E'udhu billahi, e'udhu birrahmani mink. Tražim od milostivog da me sačuva od tebe. Danas, kad lijep momak pošalje lijepoj djevojci poruku, ona kaže, pošalji mi još koju poruku.
imaš kakvih slika da mi pošalješ. A ne kaže, euzubillah, ja ne bi s tobom da razgovaram. Trebaš prvo da vidiš sa mojim babom, da te on procijeni, a ne da ti meni lijepe priče pričaš, kako si ti fin, kako si ti mene pazit, kako si ti dobar vjernik. Kako ćeš ti sa mnom učiti Allahovu vjeru, kako ćemo zajedno učiti Allahovu knjigu, kako ćemo zajedno otići na hađ i na umru. Ne, prvo kod babi. Jer ako si junak, nemoj ići okolo, nemoj ispod tezge, nego pokucaš fino na prava vrata. Čuo sam čerka za udaju, ja sam kandidat. Možemo da porazgovaramo. A ne, mogu li ja s njom da porazgovaram? Pa onda on njoj napriča priče i onda oni dvoje odlučili sve, samo još babu da pitaju. Preskočili korake. I onda babu kaže, ne sine, to nije za tebe. Onda kaže, babo, jeste. Kako nije? Ti ne znaš. Ti si babo neznalica. To je čovjek musliman, mumin. Pa, ako hoćemo da se ugledamo na ovaj primjer, kada vidiš lijepog mladića ili kada ti vidiš lijepu djevojku, nemoj tražiti po Facebooku ima li još slika koji je objavljivala, da vidiš kako je lijepa. Nego utiči se Allah od proklitog šeitana, čuvaj svoj pogled, ako si ozbiljan kandidat, ideš na pravi način da se upoznaš sa njenom porodicom, da njena porodica, njen staratelj tebe upozna, pa onda kad tu riješite kandidat za ženitbu, onda kad tu riješite, idete dalje. Pa je Allah dao da je Džibril objasnio Merjemi ko je on. Kale innema ene bešerum, kale innema ene rasulu rabbiki. Ja sam poslanik od tvoga gospodara. Poslao me je da ti dijete da uzvišeni gospodar. I kako je Allah Dželešanu dao da Merjem zatrudni, puhnuo je Džibril. Nije bilo nekog odnosa, nego je puhnuo Džibril u njenu odjeću i iz toga što je puhnuo, začet je Isa alejhiselam i kasnije se rodio. Ali je poenta da je Merjemi prikazao se u liku ljudskom i da joj je bio iskušenje. I kad je ona položila ispit na iskušenju, Allah joj je dao počast da bude majka jednom od najvećih poslanika, Isau alejhiselam. Ibrahim alejhiselam nije prepoznao meleke. Lut alejhiselam isto tako nije ih odmah prepoznao. Ne zna da su to meleci. Iako su bili poslanici. Jer gajb ne zna, braćo i sestre, niko osim uzvišenog Allaha. Kaže uzvišeni gospodar, قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ وَمَا يَشْعُرُونَ اَيَّانَ يُبْعَثُونَ. Reci, niko ni na nebesima, ni na zemlji ne zna gajb osim Allaha. I oni ne znaju kada će biti proživljeni. O tako, ni Sulejman, alejhiselam, nije znao gajb. Nije znao gajb. Allah mu je dao ogromno carstvo i ogromnu vlast. Kaže, veli Sulejmane, riha guduvuha šehrun, varavahuha šehr. I Sulejmanu dali smo vjetrove. Sa njima putuje po danu koliko traje mjesec dana putovanja i tako noću. Dakle, kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhuma, Sulejman alejhiselam na vjetru je mogao da ide od Bejtul Makdisa, Kudsa, do Isterha, jednog mjesta u današnjem Iranu, po danu, a onda po noći ode iz Isterha do Semerkanda.
tamo skroz blizu Kine. Dakle, u jednom danu. Supersonični letovi. Pa Sulejman Ali Selam, pored svega toga, nije znao da na jugu Arabijskog poluotoka ima jedno carstvo i u tom carstvu jedna žena i narod koji obožava sunce mimo Allaha, dok ga o tome nije obavijestio Hudhud. Pupavac. Ptica. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odabrani je i od Sulejmana alejhi salam i od Ibrahima alejhi salam, pa nije znao ko su i kako su iskreni ili neiskreni ljudi koji su sa njim živjeli u Medini, koji su sa njim jeli i pili, koji su nekada na namaz dolazili. Nije poslanik alejhi salatu vesselam mogao znati šta misle i šta kriju. Kao što kaže uzvišeni Allah, وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ الْعَرَابِ مُنَافِقُونَ وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ. Među beduinima ima munafika, licemjera. I među stanovnicima Medine. نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ لَا تَعْلَمُهُمْ نَحْنُ نَعْلَمُهُمْ. Ti ih ne znaš, mi ih znamo. Allah ih poznaje. Pa kako se Allahov poslanik alejhi salatu vesselam odnosio prema njima? Odnosio se prema njima kao da su vjernici. Savjetovao ih. Upozoravao na grijehe, na posljedice grijeha. Na najljepši mogući način. A danas, kaže, nemoj mi njega, on je munafik. Licemjer. Odmah. I ima pečat. Kao da ima pečat od Džibrila, da je taj i taj licemjer. Toga se mora paziti. Sulejman alejhisselam, kako bilježi Buharija, jedne prilike rekao je le'etufenne lejlete ala mi'etim ra. Večeras ću spavati sa 100 svojih žena. Svaka od njih će mi roditi sina koji će se boriti na Allahovom putu. Pa mu kaže Belek koji je bio kraj njega, reci inša Allah, ako Allah dadne. Pa nije htio da kaže inša Allah. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu ni jedna od tih žena nije rodila sina, osim jedne, pola djeteta rodila. Pola djeteta. Pa su meleci tu da podsjećaju vjernike na dobro. Da podsjećaju na stvari koje im mogu značiti. Su ovo primjeri da su neki poslanici i Merijem u ovom slučaju mogli vidjeti utjelovljenje, transformaciju meleka iz tog nevidljivog svijeta u ljudski lik. I to se desilo i nekim ashabima radijallahu ta'ala anhu, kao što je to spomenuto u hadisu Džibrila, ali jedan ashab po imenu Ka'b ibn Amr bio je na Bedru. Borio se na Bedru. Uspio je da zarobi Abbasa ibn Abdul Muttaliba, amidžu poslanikovog, alaihi salatu wasalam. Pa Allahov poslanik, alaihi salatu wasalam, pita za svog amidžu, kako si ga zarobio? Jer bio je vješt Abbas u borbi. Kako si ga zarobio? Kaže mu, Ka'b, Allahov poslaniče, vidio sam jednog čovjeka koji mi je pomogao. Nikad ga nisam prije toga vidio i nikad poslije toga. Kaže mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tebe je pomogao melek da ti njega zarobiš. Tebe je pomogao melek da ga zarobiš, a vi znate da su meleci pomagali muslimanima na Bedru. Pa je ovaj ashab radijallahu ta'ala anhu vidio nekoga koga nikada prije i nikada kasnije nije vidio, a koji mu je pomogao u ovom dijelu borbe. Borbe za muslimane. Još jedan je slučaj zanimljiva, to je da Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem,
je nekada u snu vidio meleke. Vidi poslanik sallallahu alejhi ve sellem meleka u snu. I vi znate hadis u kojem se opisuje šta se dešava u kaburu nekim ljudima. To se desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u snu, gdje ga je melek vodio kroz različite stepene i opisivao mu šta se dešava. A jedan od tih slučajeva je kada je poslanik alejhi salatu ve selam vidio meleka prije nego što se oženio. Došlo je kod Buharije da je Ajša radijallahu ta'ala anha rekla: Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao mi je: ja sam tebe u snu vidio dva puta prije nego što sam se oženio s tobom. Vidio sam kako te melek nosi na svili. Pa mi dođe i kaže: ovo je tvoja žena. Pa sam rekao: otkrije. Pa je on otkrio i onda sam ja tebe vidio. Pa sam rekao: ako je Allah odredio da ona bude moja žena, nek tako bude. Pa je poslanik alejsalatu vesselam oženio Ajšu Allahovom odredbom i naredbom. I vidi ovdje, došla je pokrivena, nije je vidio. Ali sve bilo dogovoreno, odnosno određeno. Pa tek kad je bilo sve dogovoreno, e onda da se mi vidimo. Kod nas prvo da vidim album koji ima slika, fotoshopiranih i nefotoshopiranih, pa onda ona se lijepo ukrasi i on Boga mi njoj. Pa tek onda pričaju neku ozbiljnu priču. Ali ne, prvo se dogovori sve, pa onda da vidimo taj fizički dio, dio ljepote, tjelesne, je li on u redu ili nije u redu. A to su stare priče, ne može to sada u našem vremenu kad svi imaju Facebook. Može ako se čovjek boji uzvišenog gospodara. Međutim, i kao što se dešavalo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da u snu vidi meleke, tako se dešavalo to i nekim ashabima i može se desiti i nekim ljudima. Imam Buharija bilježi da je Abdullah ibn Omer radijallahu anhu rekao: ja sam bio mladić koji nisam imao svoju kuću. Stalno sam gotovo spavao u džamiji. I ljudi su, kada nešto usniju, odlazili Allahovu poslaniku, alejhi salatu vesselam, i pričali mu svoje snove. Kaže: ja sam poželio da usnijem nešto lijepo, da ga ispričam Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi sellem. Jedne prilike legao sam u džamiji i zaspao sam kada sam u snu vidio dvojicu meleka. U rukama drže štapove od metala, željeza, koji su na vrhu savijeni. I vuku oni mene prema džehennemu. A džehennem je zaokružen poput bunara. Sa strane tog bunara imaju dva stuba. I oni mene vuku, ja vidim u tom bunaru nevjernike, mušrike, kurejšije. Kako ih Allah kažnjava. Kad su me približili džehennemu, ja govorim: euzu billahi min džehennem. Molim Allaha da me sačuva džehennema. Kad smo naišli tu na jednog meleka, on meni kaže: nemoj se ti bojati. Ne trebaš se bojati. Kaže: samo kada bi više obavljao namaza. Samo kada bi ti više namaza obavljao. Kaže: pa sam se probudio i otišao da ispričam to svojoj sestri Hafsi, a ona je bila žena Allahovog poslanika, ali i salatu selam, to njemu ispričala, a Allahov poslanik, ali i salatu selam, mi kaže: nijeme rađul Abdullah, da usalla minel lejl. Abdullah je dobar čovjek, samo kad bi još malo više klanjao noćni namaz. Pa je njemu u snu došlo podsticaj od meleka da više klanja.
ako želiš da budeš dobar, Allahov rob. Dobar jesi, ali ako hoćeš da budeš još bolji, najbolje što možeš uraditi jeste da povećaš svoj namaz. Pa na večer, umjesto da prelistamo dnevne vijesti, ugasiš i sa početnim tekbirom upališ noćni namaz. Dva rekata, četiri rekata. Koliko ti je Allah olakša? I onda se pripremiš za počinak i spavaš. Tako naučiš svoju dušu, vežeš za svog gospodara na najbolji mogući način. I vidio je u snu meleke. I može se desiti da onaj koji je dobar i iskren usnije meleke. I uglavnom, to je dobro značenje, ako je usnije. Prenosi se da je neki čovjek došao Hasanu al-Basriju ili nekom drugom učenjaku i kaže mu: mnogo ljudi sanja Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, i ja bih volio da ga sanjam. Volio bih da vidim, jer zna, kad vidiš u snu poslanika, alejhi salatu vesselam, kao da si ga vidio u stvarnosti. Jer šeitan ne može da se prikaže u snu u vidu poslanika, alejhi salatu vesselam. Kaže on Hasanu al-Basriju: šta da uradim da i ja sanjam poslanika? Kaže mu Hasan al-Basri: ti prije spavanja uzmi soli, pojedi. Pojediš soli. Kaže samo to, kaže samo to. I on uzmi prije spavanja soli, pojedi. I probudio se, nije sanjao Allahovog poslanika. Odmah ovome što mu je to rekao, da mu kaže: ne pali ti onaj tvoj savjet. I ode, kaže mu: ti si meni rekao tako i tako, ali ja nisam sanjao poslanika. Kaže: šta si sanjao? Jesi li šta sanjao? Jesam. Šta si sanjao? Kaže: sanjao sam vodu. Samo vodu. Da mi je vode. Kaže on: ako budeš puno želio Allahovog poslanika, ali salatu wasalam, puno o njemu razmišljao, onda ćeš ga usniti. Kao što si sanjao vodu zato što si je puno želio. Buhari i Muslim bilježe u svoja dva sahiha od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu da je Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam rekao: bila su trojica ljudi iz Benu Israila. Jedan je bio gubav, bolesne kože, drugi ćelav, a treći slijep. Pa je Allah poslao njima meleka da ih pita. Melek je došao ovom gubavom i pitao ga: šta bi ti volio? Kaže: ja bih volio da mi ova koža ozdravi, jer ljudi me preziru, bježe od mene, da bude mi koža lijepa. Kaže: šta bi volio od imetka? Kaže: volio bi od imetka da imam ovaca. Kaže: imat ćeš. Pa mu Allah dadne zdravu kožu i dadne mu da ima ovaca. Pa je otišao kod onog ćelavog. Kaže: šta bi ti volio? Kaže: ja sam ćelav, ljudi ne vole ćelave, volio bi da imam lijepu kosu, da budem lijep. Kaže: šta bi volio od imetka? Kaže: volio bi da imam goveda. Kaže: imat ćeš. Pa mu Allah dadne da mu kosa izraste i dadne mu da ima goveda. Pa je otišao kod slijepca i pitao ga: šta bi volio da imaš? Šta bi najviše volio? Kaže: najviše bih volio da mi Allah da da mogu vidjeti. Da mogu vidjeti njegove blagodati. Kaže: dobro, a bi li volio nešto od imetka? Kaže: volio bi kamile da imam, deve. Kaže: i imat ćeš.
pa mu je Allah dao da progleda i dao mu je da ima nešto kamila. Prošlo je neko vrijeme, a svi trojica su postali izuzetno imućni. Pa je Allah ponovo poslao onog meleka, sada u liku siromašnog, slabog čovjeka koji je došao onom prvom gubavom, pa mu kaže, udijeli mi nešto Allaha radi. Vidiš kako ti je Allah dao da si lijep, da imaš mnogo imetka. Kaže ovaj, Boga mi ima puno obaveza, ne mogu ništa da te pomognem. Pa kaže ovaj imetak, zar tebi to Allah nije dao? Kaže ne, ja sam to naslijedio od svojih predaka, od oca. To je moje nasljedstvo. Kaže, ako si slagao to što si rekao, neka te Allah vrati u prvobitno stanje. Pa ga je Allah vratio u njegovo prvobitno stanje. Pa je otišao onom ćelavom i slično ga upitao, a ovaj mu slično odgovorio, pa mu je isto melek rekao i Allah ga je vratio u prvobitno stanje. Pa je došao onom koji je bio slijep. Pa mu kaže, ja sam siromašan, nemam da se vratim svom domu. Ako možeš, odijeli mi nešto iz blagodati koje ti je Allah dao. Kaže on, vidiš ovo sve, šta god hoćeš, uzmi, a koliko hoćeš, ostavi. Šta god ti treba, možeš se poslužiti. Kaže, ne treba mi ništa, mene je poslao gospodar da iskušam tebe i onu dvojicu tvojih sahibija. Kaže, pa je Allah zadovoljan s tobom, a nasrdio se na onu dvojicu. Može se desiti. Brate i sestru, može se desiti, ne mora značiti da se desilo, da Allah ti pošalje nekoga ko je melek, nikad ga nisi vidio ranije i nikada kasnije. Došao je samo da ti traži nešto, a ti ga grubo odbiješ. Ili pomogne te, a ti ne znaš. Može biti, a ne znači. Mu sad neko doći kao, meni tako i tako došao melek. Može biti. Šta je poenta? Poenta je da vjerujući u ove kuranska kazivanja i vjerujući u hadise od kojih smo neke spomenuli, šta može da se desi sa melecima, trebaš da znaš da tvoj gospodar od tebe traži da se ponašaš onako kako je on zadovoljan sa svima. I onako kako trebaš iskazivati zahvalnost prema njemu. Ako se budeš tako ponašao, Allah će ti dati svaki hajr i sačuvat će ti tvoje blagodati. Može se desiti da te Allah iskuša da nešto bude ti lijepo da bi ga gledao. Može se ukazati čovjeku nekakva žena. Pa on zadivi se njenom ljepotom i onda je gleda. I obratno. Tada trebaš ubarati pogled. A neko jedan došao i kaže, vidio sam jednu ženu, skroz oskudno odjevena, ali lijepa samo tako. Kratka suknja, kaže, ja kad sam je vidio, a nisam mogu prestati da je gledam. Kaže, Allaha mi, nisam je gledao zato što sam je poželio. Kaže, gledao sam je jer sam se divio Allahovom stvaranju. Pa živi bil, nemojte se diviti na taj način Allahovom stvaranju. Nemojte pasti na takva iskušenja. Nego čvrsto vjerujući da oni koji vas prate, meleci koji vas čuvaju, meleci koji vam zapisuju šta radite, meleci koji vas čuvaju da vas neki musibet ne zadesi. Ne dozvolite da zapišu, da vide da ste uradili neki grijeh, da ste pali
na nekom iskušenju, da ste podlegli svojim strastima, nego čuvajte se samo onako kako se treba čuvati svako ko čvrsto vjeruje da ga Allah stalno motri. I kako kaže Allahov poslanik alejhi salatu selam u hadisu kojeg bilježi Imam Ahmed, kada čovjek kaže nema nikoga da izlazi iz svoje kuće, a da pred kućom ne stoji melek koji drži zastavu i šejtan koji drži zastavu. Pa kada čovjek, kaže Allahov poslanik, izađe iz svoje kuće da uradi ono sa čim je zadovoljan uzvišeni Allah, Allah dadne da ga prati melek sa zastavom i on ga prati sve dok se ne vrati svojoj kući. Kada čovjek izađe iz kuće sa željom da uradi nešto što Allah ne voli, za njim ide šeitan sa zastavom i bude sa njim sve dok se ne vrati svojoj kući. Kad ide putem, šeitani prepoznaju. Eno, kaže, ona je izašao, hoće nešto loše da uradi. Pa onda drugi šeitani se sa njim nakupi. I ovi drugi koji su došli, odošli oni svi zajedno na pivu. A ovoga prepoznaju meleci. Kaže, eno ga, ona je krenula s dobrom namjerom. Hajmo i mi do njega. I oni zajedno odu u džamiju na namaz. Ili odu na halku da nešto nauči. Najveće ili jedno od najvećih iskušenja može biti upravo to da čovjek kada izađe iz kuće bude iskušan nečim što mu nije padalo na pamet. I onda podlegne iskušenju i onda poslije toga dolaze musibeti. Zato čovjek od trenutka kada izlazi iz kuće zanijeti, jel, da izađe radi zadovoljstva uzvišenog gospodara. I prouči onu dovu kako je to radio Allahov poslanik alejhi salatu vesselam. Bismillah, tevekelna ala Allah, wala hawla wala kuvvete illa billah. I onda od samog izlaska prati i pazi kako će se ponašati sve do svog povratka. I onda sve što je uradio bude na vagi, ako Bog da, njegovih dobrih dijela, i Allah ga još više zavoli, a to je ono što svako od nas zapravo i želi. Jer ovi meleci ili ova vrsta meleka koja nosi ili donosi iskušenja, radi to po zadatku od uzvišenog gospodara. Kao što se desilo sa Harutom i Marutom, koje je Allah poslao da ljudima ukažu na iskušenje sihra. Tako i ovi meleci imaju taj zadatak da se pokaže ko je iskren vjernik i da se pokaže onaj čiji je iman slab, koji može da se pokaje. A onda da čovjek zna da oni meleci koji su bili jutros na sabah namazu u džamiji, oni koji mole za vjernike poslije namaza, oni koji su na vratima džamije kada se dolazi na džumu, oni koji kada čovjek podigne ruke i uči dovu za svog brata muslimana, oni govore amin. Oni koji dolaze na halke znanja, oni koji onome ko uči, izučava Allahovu vjeru, pružaju ispod krila. Oni meleci koji pomno slušaju kada čovjek zikri, spominje uzvišenog Allaha. Meleci koji čuvaju vjernike od toga da ih zadesi iskušenja od nevjernika. Svi ti meleci koji su prilika da se sa njima sretnemo svaki dan, više će nas voljeti,
više čuvati i više i unosnije Allaha za nas moliti. Molim Allaha Đelešanu da nas učini od takvih, da nam se smiluje i uvedi nas u dženet. Amin. Ja rabbel alamin. Subhanallahi.